U Zaječaru je juče održana sedma po redu sednica Skupštine grada. Usvojen je četvrti dopunski budžet, porez na imovinu, likvidacije nekoliko javnih preduzeća i ustanova, ukinuto je pozorište, cena daljinskog grejanja ostala nepromenjena, cena smeća je povećana 19%, kao i cena vode koja je uvećana za oko 30%. Razrešen je imenovan urednik službenog lista grada, pa će umjesto Milana Blagojevića ovaj posao obavljati Marko Minić. Imenovana je Komisija za stipendiranje studenata grada, imenovani predsjednici i članovi nadzornih odbora javno-komunalnog stambenog preduzeća, higijene, vodovoda i Zaječar parkinga. Data je saglasnost na odluku o raspodeli dobiti higijene po finansijskom izveštaju, usvojen je izveštaj o poslovanju ovog preduzeća za prošlu godinu, razrešeni su imenovani novi članovi školskih odbora. Za novog direktora Narodnog muzeja u Zaječaru, umjesto doktora Dejana Krstića, imenovana je doktor Maja Živić, diplomirani arheolog. Razmatran je i ovogodišnji devetomesečni izveštaj izvršenja budžeta, kao i zapisnici budžetske inspekcije grada. Tradicionalno predavanje Crvenog krsta Zaječara o bolestima zavisnosti za učenike 8. razreda biće održano u osnovnim školama Hajduk Veljko i Ljubica Radosavljević Nada, kao i u školi Đura Jakšić sutra. Posljednjeg dana ove radne nedelje predavači Crvenog krsta govorit će o ovoj temi učenicima završnog razreda osnovne škole Ljuba Nešić. Đaci će imati priliku da dosta toga čuju o štetnosti konzumiranja duvana, alkohola i opijata. Izdavanje uverenja o zdravstvenoj sposobnosti fizičkog lica za držanje i nošenje oružja izdavaće se u Domu zdravlja u medicini rada. Sva obaveštenje mogu se dobiti na broj telefona 445651. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Gamzigrad proslavit će 39. godišnjicu rada i krsnu slavu vavedenje Presvete Bogorodice u ponedeljak 4. decembra. Obred rezanja slavskog kolača obavit će se u 12 sati. U okviru proslave bit će priređeno i otvaranje restorana Atrium u sklopu specijalne bolnice, kao i otvaranje staze zdravlja. 12. susreti etno udruženja i asocijacija Srbije tradicijom u Evropu bit će održani u subotu i nedelju 2. i 3. decembra, najavilo je Udruženje za negovanje tradicije Izvor. Otvaranje sajma, na kome će proizvode domaće radinosti, rukotvorine, stare zanate, kulinarska umeća predstaviti udruženja iz cele zemlje, je u subotu u 9 sati. Štandovi će biti postavljeni u holu i u maloj sali Doma kulture. Svečano otvaranje je u 12 sati u Velikoj dvorani, a otvaranje izložbe obrednih hlebova, obrednih peškira i dodela priznanja nagrađenih zakazano je za 14 sati u Društvenom klubu u Knjaževcu. Do kraja dana u Zaječaru umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 5 stepeni.